Sinoć je okončan prvi dio takmičenja na evropskom prvenstvu u rukometu u Slovačkoj i Mađarskoj. Uzbuđenja u grupnoj fazi nije manjkalo, a nakon što je ranije eliminisana selekcija Slovačke i drugi domaćin je ubrzo doživio istu sudbinu, te se tako ni Mađari neće moći naći među 12 najboljih selekcija Evrope. Zmajevi su uprkos velikoj borbi takmičenje u grupi E okončali bez osvojenih bodova. Do podviga su došli rukometaši Crne Gore koji su nakon drame u posljednjem kolu protiv selekcije Slovenije došli do plasmana u drugu rundu prvenstva. Osim Slovenaca u grupi A Sjeverna Makedonija nije osvojila dovoljan broj bodova za drugi krug. Morali smo da vjerujemo svih 60 minuta i da se borimo do samog kraja, gdje nas je i na kraju otvorila prilika i dovoljno smo bili spremni da iskoristimo i da meč završimo u našu korist. Lepi osjećaj, stvarno, nema šta. Prošli smo 12 najboljih ekipa. Bilo je mnogo prelepih poruka od naših navijača i ovim putem bi im se zahvalio još jednom. Šta je tu? Je sve zasluženo. Ja bih rekao, to je, što se mene tiče, sve normalno. Od samog početka se znalo da će grupa C donijeti mnogo uzbuđenja. Selekcija Hrvatske nastavit će takmičenje zauzevši drugu poziciju iza Francuske, od koje je doživjela poraz. Prolaz dalje obezbijeđen je nakon pobjeda protiv rukometaša Srbije i Ukrajine. Sad treba se dobro zbrojiti, treba dobro podvući crtu i oduzeti se, nažalost, da vidimo onda s čim krećemo prema Budimpešti, koji igrači bi nam mogli izaći iz korone, da li zvat nove, to ćemo sad morati dobro debelo razmisliti, mada jako teško dugoročno planirati, kao što vidite. Svaki dan se dešavaju neke promjene u kadru i moramo, znači, svi biti maksimalno spremni na sve. Znači, na izmjene, na dolaske, odlaske i sve što već ide. Selekciji Srbije je za prolaz bila potrebna pobjeda od dva razlike protiv Francuske u zadnjem kolu. Ipak doživjeli su poraz rezultatom 29-25, te se oprostili od smotre najboljih reprezentacija. Cjelokupno gledano, bilo je ovo dobro iskustvo, ali potrebno nam ga je više. U našem timu su samo sedmorica igrača igrala evropska takmičenja sa svojim klubovima. To nije dovoljno. Moramo da radimo mnogo više. Prvenstvo se nastavlja već sutra. 12 ekipa će biti raspoređeno u dvije grupe. Najviše pažnje će privući duel selekcija iz regiona Crne Gore i Hrvatske, koji se igra s početkom od 15 sati i 30 minuta.